Evo dakle u sklopu programa finansijske konsolidacije i restrukturiranja zdravstvenih ustanova u Federaciji BiH na osnovu sredstava koje su opredijeljene kantonalne bolnice Zenica, mi smo bili u obavezi da donesemo program utroška tih sredstava u skladu naravno sa podzakonskim aktima koje je donijela federalna vlada i nadležno federalno ministarstvo, i u sklopu svega toga je također iskazana na neki način i obaveza osnivača da prati taj program i da sa svoje strane učini ono što je potrebno da bi se u cijelosti ispunio program i da bi se sva utrošak sredstava bio namjenski. Tako u ovom slučaju, dakle, pored ovih sredstava koje obezbijedila federalna vlada, dijelom smo ih mogli upotrijebiti za pokriće određenih dugovanja, ali dio sredstava ipak bio potreban kao podrška likvidnosti i poslovanju bolnice u sljedećih nekoliko godina. Tako da je zaista uz veliko razumijevanje vlade i naše kantonalno ministarstvo uspjeli smo završiti ove sve procedure i na neki način opredijeliti za sljedeće godine sredstva koja su otprilike ostaju isto u iznosu koje su bile u ovim COVID godinama, a ta sredstva će onda praktično će, kako ste već rekli, biti promijenjena namjena i bit će kao podrška u ispunjavanju određenih obaveza kantonalne bolnice Zenica, što će onda svakako osigurati likvidnost i poslovanje koje će biti u skladu sa i sa zahtjevima programa i u skladu sa zakonom. Što je to konkretno što će bolnica raditi u naredne tri godine kada dobije? Pa što se tiče novca od federalne vlade, kroz program restrukturiranja mi ćemo utrošiti skoro 20 miliona konvertibilnih maraka za krupne investicione zahvate koji su potrebni u sljedećem periodu da se u skladu sa onom evo već izvjesnim dobijanjem statusa univerzitetske bolnice, da se podigne nivo zdravstvene usluge koje pružamo pacijentima, na taj način ćemo, evo tu će biti upotrebljena ta sredstva, a ova podrška od kantonalne vlade vjerovatno će biti usmjerena na finansiranje, odnosno pomoć u edukaciji i edukaciji doktora i specijalizacije i subspecijalizacije, što će svakako biti značajna pomoć, jer mora se zanavljati kadar, kadra je sve manje, a i ovo je doprinos vlade na neki način zadržavanju mladih doktora u državi, a nama opet stvara mogućnost da ih što više angažiramo i da podržimo nivo zdravstvene usluge, i to je ogromna pomoć. Koliko je to doktora koji će dobiti? Pa mi svake godine godišnje imamo otprilike oko 70 doktora na specijalizaciji. To je broj koji se stalno vrti u zadnjih nekoliko godina. Naravno, uz dobijanje dodatnih sredstava stičemo mogućnost da taj broj doktora još povećamo, da na taj način i zadržimo ljude i povećamo naše ljudske kapacitete i resurse, što je bez toga je zaista sva oprema besmislena ako nemamo ljude koji će raditi s tim. Samo proceduralno u smislu poslovnika. Ako smo imali 21. i 22. taj iznos sredstava, ne treba dodatna sredstva. Pa vlada Zeničko-Dobojskog kantona je danas usvojila ovaj jedan vrlo važan akt koji će omogućiti da u sljedeće dvije godine praktično 23 milijuna konvertibilnih maraka koji su predviđeni iz federalne vlade da se transferiraju kantonalnoj bolnici Zenica. Naša bi bila obaveza da u smislu održavanja likvidnosti kantonalne bolnice Zenica u sljedeće dvije godine obezbijedimo iznos od 3 milijuna konvertibilnih maraka koji su već ranije bili u budžetu Zeničko-Dobojskog kantona za 21. i za 22. godinu sa procesom preraspodijeli tih sredstava koji će umjesto za COVID i ostale aktivnosti koji su toga momenta bili planirani biti utrošeni u popravljanje likvidnosti kantonalne bolnice Zenica, što će obezbijeti nesmetan priliv ovih sredstava bez koje bi kantonalna bolnica Zenica u budućem periodu bila u vrlo teškoj situaciji. Program konsolidacije će se realizovati u sljedeće dvije godine, a po ovom programu konsolidacije se predviđa da sve zdravstvene ustanove koje učestvuju u ovom programu, a to je, hvala Bogu, i naša kantonalna bolnica Zenica i opća bolnica Tešanj, po isteku ove programa finansijske konsolidacije i rekonstrukcije, budu likvidni i da, znači, da nesmetano pozitivno posluju. 3 miliona na ime ovoga, mi možemo reći da vlada koji su planirane kroz ovaj program. I to će biti ovo zaključak vlade.